Mene lija sam život svojega jedinca sina. Ubijen sam bio i moralno, psihički. Sa ubistvom koje sam ja počinio, ja sam napravio zlo. Vekovna tradicija uzimanja pravde u svoje ruke još uvek je ukorenjena u nekim delovima Balkana. U njima korumpirani i neefikasni pravni sistem često krivca ostavlja nekažnjenima. Čim ti zakon države ne pomaže, ne usudi ubicu, ne preostaje ništa drugo nego sam ti pravdu da dijeliš. Od istoka Crne Gore do severa Albanije upoznala sam porodice koje su u dugogodišnjoj zavadi. Najmlađe žrtve krvne osvete su deca koje iz straha da ne budu ubijena čitav život ne napuštaju domov. Tam pos, unë ka i herë në delë të urte porta, e atë në futen prapërë.